Uvaženi gledalci, dobroveče, pratite Vink. Od posljedica koronavirusa preminulo je još 8 osoba, dok je potvrđeno 537 novopozitivnih slučajeva infekcije, saopštio je Institut za javno zdravlje. Analizirano je 1886 uzoraka. Najviše potvrđenih slučajeva danas je iz Podgorice, 159, slijedi Nikšica 91 slučajem. Od jučerašnjeg presjeka institutu je prijavljeno 8 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-19 i to kod pacijenata iz Podgorice 3 slučaja, Ulcinja 2, Rožaja, Bara i Berana po jedan slučaj, od kojih je najmlađi imao 52, a najstariji 82 godine. Prijavljen je oporavak kod 436 pacijenata, pa uzimajući u obzir sve novo otkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 9062. U kliničkom centru Crne Gore liječi se 127 pacijenata sa COVID-19 infekcijom, od kojih je 69 životno ugroženo, saopšteno je iz te zdravstvene institucije. A u Crnu Goru je stigla druga pošiljka od još 5000 ruskih Sputnjih V vakcina, čime smo do sada dobili 10 od ugovorenih 50.000 doza tog proizvođača, saopšteno je iz vlade. Iz vlade dodaju da se tokom predstojeće sedmice očekuje da Crna Gora dobije još 2000 ruskih vakcina od Srbije, a kako su kazali, očekuje se i informacija o terminu isporuke prve ture od ukupno 84.000 vakcina AstraZeneca. Vakcine su na Podgoričkom aerodromu preuzeli ministarka zdravlja doktorica Jelena Borovinić-Bojović i državni sekretar ministarstva Borko Bajić. Sumirano do sada u našu zemlju stiglo je 42.000 doza vakcine protiv COVID-19. Taj broj će se u narednom periodu konstantno uvećavati, zahvaljujući intenzivnim bilateralnim pregovorima vlade, navodi se na njihovom Twitteru. Vlada je saopštila da Crna Gora i radi na proširivanju ugovora za još 200.000 ruskih vakcina. Pozivom na broj 1717 do sada je oko 34.000 građana iskazalo interesovanje za vakcinaciju, kazao je generalni direktor Direktorata za digitalno zdravlje pri Ministarstvu zdravlja Aleksandar Sekulić. Pojasnio je da građani mogu da pozovu call centar 1717 i pokažu interesovanje za vakcinaciju, kao i da zakažu termin vakcinacije ukoliko se nalaze u prioritetnim grupama. Podsjetio je da vakcinacija prioritetnih grupa počinje od sutra. Kaže da je u svijetu do sada vakcinisano 392 miliona ljudi, te da nije zabilježen ni jedan slučaj smrti povezan sa vakcinacijom. Mogu da poručim da je vakcina bezbjedna i nema potrebe da građani strijepe od bilo koje vakcine koja je registrovana, poručio je Sekulić. Nosilac liste evropskog tima za Nikšić Sanja Damjanović saopštila je da je inicirana i uspješno kreirana platforma Kreativne Crnogorke, čiji je cilj ujedinjenje svih inovativnih potencijala. Mi smo definisali razne ciljeve u ovoj platformi, a prije svega želimo da unapredimo položaj žena u društvu u liniji sa evropskim standardom. Međutim, naša uloga treba da bude i da podstaknemo kreativnost mladih ljudi. Mladi ljudi su naša budućnost. Želimo da podstaknemo njih na projektno kreiranje, ali ono što je naš cilj, želimo jako da promovišemo ljepotu građanskog društva, otvorenog društva, društva jednakih šansi za sve. I vjerujte, nakon 14. marta kada pobjedimo, znači to će biti naša misija, niko više neće smjeti da taj kurs naš poremeti. Štiteći žene, štitimo čovječnost, štitimo ljudskost, branimo dostojanstvo Crne Gore, branimo onu Crnu Goru za koju smo se borili 2006. godine. Do 14. marta, u moru ovih tenzija, koje se nerijetko manifestuju i kroz udare na integritet žene i kroz fizičke napade kojima smo prethodnih dana svjedočili, sve zajedno istupimo i pošaljemo snažnu poruku da dosta je bilo huškačkih poruka, a nakon 14. marta, na temelju naših individualnih razvoja, doprinesimo našem kolektivnom progresu. Potpredsjednik vlade Crne Gore i predsjednik građanskog pokreta URA Dritan Abazović posjetio je mjesnu zajednicu Župa i kazao građanima da nam ne trebaju tenzije i podjele, već radna mjesta. On je pozvao Župljane i Nikšićane da pruže ruku jedni drugima. Dozvolite da jedna komšijska sloga zavlada, da se okrenemo konkretnim temama, boljem životnom standardu, pokušaju razvoja Nikšića u svim mogućim sektorima. To je ono što građani od nas očekuju.
Nikome više nije do svađe, nikome ne treba da bude do provokacija, osim ljudima koji su ogrezli u kriminal, i sa njima ćemo se obračunati vrlo brzo, samo strpljivo, polako, relaksirano, i zaista vjerujem da ćemo od 14. uveče u Nikšić biti svjedoci jedne nove, mnogo odgovornije vlasti, a svim ljudima, naročito ovdje u Župi, ali i u cijelom Nikšiću, želim da zaista pruže ruku jedni drugima, komšijama, i da se u jednoj slozi gradi jedna mnogo ljepša budućnost nego što je do sada bila. Nacionalizam je posljednje uporište DPS-a i zbog toga ne treba nasjedati na provokacije koje ovih dana su učestale u Nikšiću, ali i širem Crne Gore. Tako da bukvalno i svi događaji koji su u Crnoj Gori dešavaju ovih dana usmjereni su i imaju odjek na izbore koji se održavaju u Nikšiću. Od nekada industrijskog i univerzitetskog grada dobili smo grad u kome se nastavilo sa visokom stopom nezaposlenosti iz koga se stanovništvo odseljava, a stanovništvo uglavnom preživljava zahvaljujući materijalnom obezbiđenju, radu u uslužnoj i trgovinskoj djelatnosti, kazao je kandidat za odbornika SDP-a Srcem za Nikšić Marko Kastratović. Nije u prethodnom periodu doveden makar jedan značajni investitor koji bi otvorio nova radna mjesta. Od nekada industrijskog i univerzitetskog grada dobili smo grad u kome se nastavlja sa visokom stopom nezaposlenosti iz koga se stanovništvo odseljava, a stanovništvo uglavnom preživljava zahvaljujući materijalnom obezbeđenju, radu u uslužnoj i trgovinskoj djelatnosti. Razvoj i unapređenje socijalne i dječje zaštite nije u skladu s potrebama lokalnog stanovništva. Trenutno socijalnom politikom u opštini samo se stvaraju zavisni pojedinci i porodice od pomoći opštine, a ne radi se na njihovom osnaživanju kako bi samostalno funkcionisali uz adekvatno zaposlenje i rješavanje stambenih pitanja. Nosilac liste Mir je naša nacija, Nedamo Nikšić, Momo Koprivica je iz Rudog polja poručio da tu listu čine ljudi sa znanjem, dobrim namjerama, ljudi koji će, kako kaže, i nakon 14. marta biti u službi građana, a ne kriminala. Našu izbornu listu čine ljudi sa znanjem, ljudi čistih ruku, ljudi dobrih namjera, ljudi koje možete sresti u gradu, razgovarati sa njima, i tako će biti i posle 14. marta, da konačno dobijemo gradsku upravu koju ćete se moći obratiti, koja vas neće gledati sa visine, koja će biti u vašoj službi, koja će raditi za vas i kojoj će građani, a ne tajkuni i kriminalci biti na prvom mjestu. Neće više biti te kriminalne elite neko ko upravlja gradom. Svi oni koji su se danas sjetili Nikšića, a svih ovih godina dok je uništava Nikšić, mislili su da nema ništa izvan Splendida u Crnoj Gori. Neka se vrate u Splendid. Neka ostave Nikšić nama, jer Nikšić je udahnuo slobodu. A kad kažem nama, ne mislim samo na nas. Mislim na sve ljude Nikšića, na sve građane Nikšića, bez obzira na partijsko, vjersko ili nacionalno opredeljenje. Vrijeme raspisivanja oglasa za opštu bolnicu Nikšić upućuje da se radi o kršenju odredbe zakona o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja, odnosno o primjeru partijskog zapošljavanja iz udžbenika 9 dana prije izbora, navode iz socijaldemokrata Nikšić. Ironija je to što su upravo demokrate bile te koje su najglasnije kritikovale takozvano partijsko zapošljavanje u vremenu kada su bile opozicija. Sada više nijesu tako gadljivi jer im je to očigledno jedini način da zakuče koji glas više. Nakon što su vidjeli da su Nikšićanke i Nikšićani prezreli njihovu politiku koja ni o čemu nema stav i koja govori samo o tome da aktuelnu lokalnu vlast treba smijeniti, a šta ćemo poslije, to niko ne zna, kažu iz SDA. Zapošljavanje u aviokompaniji TU Montenegro realizovaće se fazno i počeće narednih sedmica. Najprije sa letačkim osobljem i tehnikom, saopštio je izvršni direktor Predrag Todorović i dodao da će 2 ili 3 aviona biti sasvim dovoljna za pozicioniranje za ovo ljeto. Todorović je kazao da su u kompaniji u finalnoj fazi pripreme za zapošljavanje i da bi sve trebalo da počne već u narednim sedmicama. Mi želimo da imamo potpuno otvorenu kompaniju gdje će bilo ko moći da se prijavi i svojim kompetencijama dokaže da je prava osoba za to mjesto. Tako da će kompetencije biti jedini kriterijum pri odabiru, poručio Todorović. On je naveo da je, s obzirom na to da se pravi nova aviokompanija, a već je postojala jedna, zaočekivati da će najkompetentniji kadar biti upravo iz te prethodne kompanije.
Svi u Crnoj Gori moraju da preduzmu konkretne mjere kako bismo osigurali da žene i djevojčice mogu voditi sigurniji, zdraviji i prosperitetniji život, poručila je ambasadorka Evropske unije u Crnoj Gori Oana Kristina Popa povodom Međunarodnog dana žena. Međunarodni dan žena, kako kaže Popa, prilika je da se svi u Crnoj Gori udružimo i podignemo glas za jednaka prava žena. The International Women's Day is an occasion for everyone in Montenegro to come together and raise their voice for equal rights of women. By speaking out for women's rights and equality, we speak of our commitment to core democratic values and of our respect for fundamental rights of all human beings. The European Union is in the forefront of the global efforts to achieve equal rights and opportunities for girls and women worldwide. In Montenegro, we work with women's rights activists, public authorities, and politicians to prevent the gender-based violence and create equal social, economic, and political opportunities for girls and women across the country. Turistička organizacija Nikšić u saradnji sa lokalnom upravom danas je u susret 8. martu organizovala simboličan događaj na Trgu Slobode. U skladu sa epidemiološkom situacijom podržane su žene preduzetnice i njihovi biznisi. Potrudili smo se da to uradimo na zaista jedan originalan način, s obzirom da su kućice već bile postavljene na trgu uoči nove godine, kada, opet kažem, zbog epidemioloških razloga, ali zbog lošeg vremena nije održan ovogodišnji bazar, odlučili smo da ipak u ovim teškim danima i po privredu u našem gradu i privredu u našoj državi posvetimo ženama onako kako i dolikuje pravim domaćinima, mi zaista u lokalnoj samoupravi to i jesmo. Željeli smo postići žensko preduzetništvo, te smo svih 16 kućica iznajmili našim ženama preduzetnicama u našem gradu. Na taj sebi svojstven način mi smo im čestitali njihov praznik. Kažem da mi nećemo biti tu samo 8. marta, već ćemo 365 dana u godini voditi računa o našim ženama i normalno ovom prilikom šaljem svima pozdrave i našim, mogu reći slobodno, i ženama i ljepšem polu čestitam njihov praznik 8. marta. Naš sugrađanin Radan Radulović jedan je od onih koji su poljoprivredu prepoznali kao šansu za rješavanje egzistencijalnih potreba, ali i način da se pokrene sopstveni biznis. Ovaj vrijedni domaćin drži krupna grla, a na njegovoj farmi u selu Šume proizvodi se mlijeko vrhunskog kvaliteta. U selu Šume, nadomak Nikšića, porodica Radulović već 12 godina intenzivno se bavi stočarstvom. Imaju farmu krava rase Holštajn i uglavnom su orijentisani na proizvodnju mlijeka. Tu je danas farma preko 30 grla, tu su muzna grla i 20 muznih grla i ovo su ostalo junice. I tu sam danas poslom u prosjeku svaki dan 18-19 sati. Van nekih varednih situacija, van nekih privatnih mojih obaveza koje ja moram kao svaki normalan čovjek da uspijem, da se organizujem i da završim obaveze kao i prema društvu i prema državi. Radan Radulović smatra da život na selu nije lak, ali da nije ni težak za onoga ko voli da radi. Ako se čovjek organizuje i vrijeme pravilno rasporedi, onda uspjeh ne može izostati. Ako nemate dobroga i bogatog seljaka i domaćina, teško tu država da može gurat naprijed. Bez obzira na sve kapacitete i sposobnosti, pored toga, vidjeli ste, ovo nas je naučilo, ovo nam je praksa i škola za ubuduće. U što treba ulagati i čemu se treba posvetiti, omladinu gurati, na vrijeme pripremati, razvijati mentalitet da ovo nije ništa sramota. Mene nije sramota danas da kažem, da zavrnem rukave, da obujem čizme i kombinezom i da sam 24 sata, da muzem, da čistim balege, da to je bukvalno. Ali sa ove farme se isporučuje mlijeko koje je iznad prosjeka, iznad evropskog prosjeka. Radulovići svakodnevno isporučuju mlijeko kompaniji Srna, sa kojom, kako kaže naš sagovornik, imaju više nego dobru saradnju. Što se tiče saradnje sa mljekarom Srna, ja ne znam šta bi se tu više dodalo bez da se potvrdi ono što svak živi kaže. Da je to jedna institucija. Ja sam čak jednom prilikom i reka da je bilo mene čast i zadovoljstvo što sam bio njihov kooperant od osnivanja. Znači od onih samih početaka pa do danas.
Kako bi svi zajedno prebrodili aktuelnu situaciju, Radan smatra da bi građani trebalo više da kupuju domaće proizvode, koji su uglavnom nedovoljno pozicionirani u prodaji u odnosu na uvozne. Još mi nije jasno zašto i čemu je problem forsirati domaći proizvod. Za sve ima nekako neka realnost na osnovu koje bi čovjek se upravljao, ali ako mi nemamo razvijen stav da je naše mlijeko dobijeno sa farmi gdje se koristi habasto hranivo koje ima različitih ljekovitih bilja. Samo ću jedan podatak kazati. Ako Crna Gora raspolaže sa takvim bogatstvom, i ako vi danas imate svako jutro otkupljeno sirovo mlijeko koje će se naći u roku 24 sata na policama, na rafovima, u svakom marketu, i ako vi od toga mlijeka bježite, a idete tamo da uzmete neko koje je prešlo kilometri, kilometri, koje je staro i mjesece i mjesece i može da se koristi mjesecima, jasno je o čemu se radi. Vrijednim radom Radan je za samo 10 godina podigao uzornu parnu sa 30 grla krupne stoke, na koje se dnevno proizvede preko pola tone mlijeka. Sjutra na oblačenja. Krajem dana i tokom noći u većini mjesta kiša, u centralnim i sjevernim planinskim predjelima susnježica i snijeg. Vjetar slabi promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura od -7 do 8, najviše dnevno u Crnoj Gori sutra 15 stepeni. Uvaženi gledalci, ovim i završavamo vink. Opširnije o svemu čitajte na našem portalu rtnk.me. Hvala za pažnju.